Evo, dragi naši gledalci, kao što smo to najavili, u goste nam je stigao Danilo Tadić, trener ženskog odbojkaškog kluba Jahorina iz Pala. Danilo, dobroveče i dobrodošao. Dobroveče i vama i poštovanim gledalcima Radio Televizije Istočno Sarajevo. Evo, Danilo, navikli smo od kako je ženski odbojkaški klub Jahorina pod tvojom trenerskom palicom, tako da kažem, da nižete zaista odlične rezultate. Evo, možemo reći deceniju unazad sigurno. Kako je to ove godine bilo? Jesenji dio prvenstva je završen, pa evo neki utisci. Koje je mjesto, kako je bilo, kako je teklo, jeste li imali nekih problema? Tačno tako, ja mogu reći slobodno i više od decenije. Znači, ovo je već 15. godina da sam tu u Palama i bilježimo, za mene mogu reći slobodno, ekstra rezultate. Obzirom na uslove koje smo imali nekad i dok smo trenirali u Mokrom i na Stambolčiću i dok se nije izgradio sportsko-poslovni centar Peki, mi smo bilježili najbolje rezultate u BiH odbojci. Praktično imali smo jedinu šansu mi da igramo u tom momentu kad sam došao na čelo ženskog odbojkaškog kluba Jahorna, imali šansu da igramo s jedinstvom. Pobjeđivao sam ih dva puta u sred Brčkog, znači to je bila mogu reći slobodno, jedna decenija dominacije na njihovom terenu. Uspio sam ih pobijediti prvi ja, znači odnosno ženski odbojkaš klub Jahorna, 3-1. Pa smo igrali poslije godine dana opet majstoricu, pa smo igrali dva puta 3-2. Pa smo sad evo u novijoj istoriji, što je veliki uspjeh, vratili se na staze stare slave i uspjeli smo da odigramo evo u srijedu zaostalo kolo redovnog prvenstva utakmicu sa jedinstvom, znači gdje smo vodili 1-0, zatim 2-1 i u četvrtom setu, kad smo se već ponadali da smo uspjeli, što nije niko u BiH, da pobjedimo šampiona, višestrukog šampiona države Bosne i Hercegovine, mi smo pokotili samo i završili četvrtog seta, imali smo rezultat 21-18, to je bilo fascinantno, prava senzacija u BiH odbojci i svi su se radovali tom rezultatu jer jednostavno ne vole niko, ne vole da neko previše dominira, onda više takmičenje nije zanimljivo. Eto, svi oni koji su imali dotad najbolje rezultate, nisu imali ni jednog poraza, nisu uspjeli njima da se suprotstave, nimalo. Evo, ekipa Gacka se nije uspjela suprotstaviti ni jednom, tako reći, setu da nešto se ozbiljno suprotstave. Mi smo odigrali 4 seta na razliku. Znači, to je zaista veliki uspjeh i pored svega, evo, napravo smo pomak na tabeli. Imamo za razliku od svih, tako reći, skoro sopstveni kadar, gdje su nas nekad paljanski stručnjaci kritikovali da nemamo prostora za paljansku omladinu, mi smo imali u tom momentu postav samo jednu djevojku sa strane. Šta mislite, kakav je to uspjeh? Drugi u Banja Luci imaju jednu djevojku iz Banja Luke, mi samo jednu djevojku iz Brčkog. To je veliki uspjeh. To ne znaju ljudi koji rade, evo recimo odbojci, širom Bosne i Hercegovine poštuju naš rad i rezultat. Mene uvažavaju kao stručnjaka. Ovdje ljudi smatraju da je to sve što se dešava nimalo slučajno. Ovo je dosta odricanja i ne znam, evo sad dolazim u fazu već da razmišljam da li je to više vrijedno, da li imaju neke preče stvari u životu da se tim bavim. Koliko je tu bila podrška opštine i grada Istočno Sarajevo? Pa, da vam kažem, mi imamo veliku podršku, mogu reći slobodno, već duži niz godina od načelnika opštine Pale, gospodina Boška Jugovića. Od samog početka čovjek je uz nas. Imamo, što kažu sada, agilniju upravu koja već na neki način pomaže i koliko može. Ne mogu ljudi se posvetiti previše nama jer imaju svi dosta svojih privatnih poslovnih obaveza. A uglavnom ima ljudi koji su entuzijasti, koji imaju želju i vide da ide sve teško. Zaista teško je nabaviti jedan komplet majica, kamole, dresove, patike i jakne. To smo ove godine uspjeli sve. Prvi put od kad sam na Palama, 15 godina sam trener, da smo nabavili djevojkama jakne. I ovom prilikom se zahvaljujem i pogotovo jedne od bekašice, mama je učestvovala u donaciji. I uspjeli smo da završimo i to, da dobiju i patike, i jakne, i trenerke, imaju dovoljan broj kompleta i nikad nismo bili bolje opremljeni. To je zahvaljujući znači, i načelniku i gradonačelniku, moram istaći, jer od prvog dana znači, gradonačelnik što je obećao da će nas podržavati,
mogu reći slobodno, u dovoljnoj mjeri nas podržavaju da nemamo finansijskih problema, da razmišljamo kako ćemo otići na utakmicu, da li ćemo osnovne obaveze ispoštovati. Mi dalje imamo najmanje sredstava, ali imamo redovna sredstva. To nam je najveća sreća u ovom momentu. Tako da moram ljude pohvaliti, moram pohvaliti i direktoricu Slavku Brezo, koja je za to da se dvorana grije. Evo imamo sad situaciju, prije smo imali velika nerazumijevanja. Ljudi koji rade na tim poslovima, ne znam, u nekim momentima nisu racionalni, oni prate neke standarde, kažu postoje neki minimalne uslove, odnosno za temperaturu. One poznaju optimalne uslove za temperaturu, one ne znaju da se u minimalni igrači prehlađuju, povređuju i tako dalje. Imali smo sad veliki problem kad smo pošli u Mostar, 5 djevojaka je bilo na antibioticima. Jedna djevojka je povrijeđena, to je na utakmici, to je već nesrećan slučaj. Ti ljudi ne znaju da se ja kao trener prehlađujem. I ja, što se tiče mene lično, meni je najmanji problem za sebi. Ali treba ipak ovu djecu koju ima, hvala Bogu, i u košarci, i u odbojci, i u fudbalu, treba radi te djece obezbijediti minimalno. Ja znam koliko treba sredstava. Nije to uopšte ogromna cifra da se ne može obezbijediti. Znači, zato molim te ljude koji, recimo, otprilike sa strane čitaju i mudruju po tom pitanju, da znaju da su njihova djeca u pitanju da bi drugačije razmišljali. Znači, to je to. Evo, koje su ambicije za proljetni dio sezone, odnosno kraj sezone? Evo, nešto si o ličnim već govorio, kad je u pitanju klub. Pa, nama je cilj da napravimo pomak. Mi smo bili prošle godine 5. Na tabeli. Poznato je da imamo preko 100 klubova u Bosni i Hercegovini se redovno takmiči. Imamo i pored Premijer lige, imamo i prvu ligu i drugu ligu Republike Srpske, odnosno Federacije. I teško je doći do izražaja. Prošle godine smo pored tog dobrog plasmana na tabele imali i završni smo bili na završnom turniru juniorskoj kategoriji, uzeli smo medalju. I sad moram nešto vam reći vama i novinarima i javnosti široj. Mi smo bili od blizu 40 klubova uzeli učešće u juniorskoj konkurenciji. Mi smo bili drugi u Republici Srpskoj. Na nivou države smo bili treći, gdje je, znači, konkurencija blizu 100 klubova uzela učešće u juniorskoj kategoriji. Šta mislite, kako je nama bilo doći do medalje, koliko krugova morate prođete da dođete do medalje? Tako ovi kad kažu, mi smo organizovali takmičenje, naši su uzeli takmičar 50 medalja. I morate da znate da u konkurenciji može da bude troje, dvoje i može da se ne pojavi, možda radi razloga povrede ili prehlade, neko i da se uzme medalja i zlata. U pojedinim kategorijama nema puno takmičara, pogotovo teškim, recimo gdje su ženske konkurencije u pitanju. Ja često kao sportski radnik, novinari pitaju koliko ste uzeli medalja. Medalje mogu da imaju težinu i nemaju. Mi smo, znači, prošle godine mukotrpnim radom uzeli 2 medalje u mlađim kategorijama. To je zaista veliko, veliko odricanje i hoću da vam kažem, evo, ove godine nam je cilj da budemo među 4 ekipe u državi Bosne i Hercegovine. Trenutno nam se ostvaruje cilj. Mi smo, znači, na početku sezone imali situaciju da smo protiv Banja Luke ovdje. Trebali smo da igramo finale Kupa Republike Srpske i sami tim se plasirali na finalni turnir Kupa BiH. Izgubili smo 3-2. Mogu reći slobodno, nesrećno. Ali za 7 dana u Banja Luci smo imali opet meč loptu i naš danak neiskustva, znači opet smo izgubili u redovnom prvenstvu 3-2. Nadam se da će nam se sve to vratiti i u Tuzlu smo, kad je bio direktan TV prenos DHT1, znači izgubili 3-2, tako da smo imali dosta tih utakmica gdje nas je, recimo, sreća napustila, ali evo sinoć kad smo nekim momentima mogli da rizikujemo, izgubimo bodu i u Šamcu, evo, uspjela nas je malo i sreće da isprati ipak i to znanje i iskustvo. Znači, otprilike poslije te utakmice sa jedinstvom osjetili smo veliki umor i vidio sam na djevojkama, pored neke silne želje, vidio sam na njima da više nemaju snage, ni fizičke, ni psihičke. Evo, nadamo se da će tako i biti i da će te zacrtane planove da i ostvarite u ovoj budućnosti. I evo da se vidimo opet lijepim povodom i sa nekim novim dobrim rezultatima. Nadam se, hvala vam na pozivu i hvala vam što pratite uvijek naš rad. I nadam se, evo, mogu ovom prilikom vas pozvati, u nedelju ćemo igrati vjerovatno u 18 časova protiv ekipe Banja Luke, to u drugom dijelu, znači drugom dijelu prvenstva. Mislim da će biti zanimljiva utakmica, radi se o derbiju, znači otprilike nadam se
ne mogu reći da sam optimista 100%, ali nadam se, evo već imali smo te dvije utakmice 3-2, nadam se da će ovaj put biti za nas 3-2, pa ako ste mogućnost da dođete da propratite ta dešavanja. Svakako da se vidimo i hvala još jednom i svako dobro u budućem radu. Hvala i vama. Poštovani gledalci, naš gost je bio Danilo Tadić, trener ženskog odbojkaškog kluba Jahorina.